Dobrodošli nazad na Štreberi kanal. Ovim klipom danas želim da vas upozorim da se Nvidia naredne 2024. godine sprema na jedan jako čudan i za nas opasan potez, a to je da želi da oslabi jednu svoju grafičku kartu. Sa druge strane, naša ponuda licenci nikako ne slabi, portfolio sve veći, cene sve niže, pa tako za nekih 300 dinara imate Windows 10 Home verziju, za 100 dinara imate Windows 10 Pro Retail i Windows 11 Pro Retail. Isto tako možete legalizovati i vaš operativ, tačnije vaš Office, po ceni od 2000 dinara ako želite sve skupa da legalizujete cene 2400 dinara. A mi, hajde da se bacimo na današnji klip. Nvidia planira za narednu godinu još jedno štelovanje svog portfolija grafičkih kartica, ali ovoga puta za nas kupce u jako pogrešnom smeru. I navodno su partneri poput Asusa, Gigabyte, MSI, Zotaka i drugih proizvođača koji plasiraju onaj finalni proizvod obavešteni da RTX 3050 grafička kartica umjesto 8 GB u novoj proizvodnji biće verzija sa samo 6 GB video memorije, tako da imamo 2 GB manje video memorije sa novom RTX 3050 grafičkom kartom. Nvidia ne planira da ubaci još jednu grafičku karticu na policama, već da kompletno izbaci RTX 3050 sa 8 GB memorije i da ubaci tu sa 6 GB po istoj ceni, što znači da će dodatno uštediti i više zaraditi na ovoj grafičkoj karti. Ali zašto je Nvidia po prvi put rešila da uradi ovakav potez? To je zato što sama grafička kartica dosta utiče na prodaju low-end RTX 4060 grafičke karte i kao što dobro znate, trenutno Nvidia nema u 4000 seriji RTX 4050, već je najniža karta RTX 4060. Pa zašto onda ne bismo očistili lager, uštedili na proizvodnji nove grafičke kartice tako što ćemo smanjiti VRAM i naravno povećali prodaju RTX 4060 karte i tako dodatno zaradili novac. Samo mali hint, i dalje Nvidia u svojoj Ada Lovelace ili RTX 4000 seriji nije predstavila ništa ispod RTX 4060 i vjerovatno zbog ovoga ne planira ni u nekoj skoroj budućnosti da predstavi RTX 4050. RTX 3050 je predstavljena prošle godine u januaru na CES-u, tačno godinu dana nakon izlaska RTX 3000 serije. Ovaj model ima potrošnju od 120 W, tačnije taj takozvani TGP, ima 2560 CUDA SGAR-a, radi na magistrali od 128 bita sa memorijom od 8 GB. A mi bismo redizajnom najverovatnije dobili 6 GB video memorija koja će raditi na magistrali od 96 bita, sam GA106 čip omogućava da ova grafička kartica ima smanjenu magistralu. Pa tako bismo imali daleko manju propusnu moć memorije od sadašnjih 14 GB po sekundi. I ovo nije prvi put da se Nvidia igra sa RTX 3050 čipom ili grafičkom karticom, pa smo tako prošle godine u decembru, tačnije pre godinu dana, vidjeli RTX 3050 sa GA107 čipom, umjesto 106, pa su vjerovatno potrošili sve binovane, negativno binovane 106 čipove, a da bi dodatno uštedili na proizvodnji, rešili su da naprave nov 107 čip. I takva grafička kartica ima 15 do 20 W nižu potrošnju, ali mi ljudi smo željni niže cene, a ne niže potrošnje. E pa, dragi moji, to nismo dobili ni tada, pa nećemo sigurno ni sada. Šta je point ovog klipa? Pa hteo sam jednostavno da vam skrenem pažnju da budete na oprezu ukoliko naredne godine kupujete RTX 3050, da pored onog standardnog modela od 8 GB na policama može biti i model od 6 GB, najvjerovatnije po istoj ceni, zato je bolje ukoliko planirate da kupite RTX 3050 grafičku kartu iz nekog razloga, da to uradite u ovom trenutku jer naredne godine bit će tržište skroz pomešano, imat ćete kartu sa manje video memorije, ali ne i manju cenu, možda čak i veću. Iskreno se nadam da uživate u našoj sadržaju koji će naredne godine biti još bolje jer planiramo neke stvari, neki redizajn sam kanala, a podršku nam možete pružiti najbolje tako što ćete biti aktivni u komentar sekciji i na svaku temu naravno dati vaših 2 centa. Ako se pitate zašto 2 centa, pa postoji ona fraza u engleskom jeziku 2 cents, kao moj trenutak da ja izrazim nešto. Pa tako i vi imate naš kanal da izrazite svoje mišljenje, pa je zato
jako dobro da vidimo i vaše mišljenje o ovoj RTX grafičkoj karti. Tu su naravno subscribe i like dugme ako pomenu licencije podržavate naš kanal, a ujedno i legalizujete vaš operativni sistem, što je win-win situacija za nas. Budite mi dobri i čuvajte se. Hvala na gledanju. Ćao se!